Nema Piroćanca koji se bar jednom nije napio vode sa Guševice. Retki su i oni koji posete grad, a da se ne napiju vode sa ove česme. Izgrađena je, prema nekim podacima, u 19. veku. Deo je zanatske celine grada koja je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Postojanje ovakve jedne česme je u stvari znak da se baš na ovom mjestu gdje se ona sada nalazi okupljao narod, mogu da kažem, od minulih vremena, i da je baš iz tog razloga tu voda na kraju krajeva i kaptirana i česma je dobila svoj današnji izgled, što je na kraju krajeva na neki način preodredilo da se baš tu pored vode blagovremeno formira i trgovačka zanatska četvrt. I danas je prostor oko Guševice jedan od najprometnijih delova grada. Česma je u sistemu vodovoda. Ove godine planiramo da uradimo rekonstrukciju česme Guševica, jednu od najpoznatijih ili najlepših česama u gradu Pirotu, koja je bila, čini mi se, na neki način rađena, renovirana, možda nekih pre 17-18 godina. Mislim da je sazrelo vreme da tu česmu uradimo i da ona opet bude jedan biser ili dragulj ovog grada. U toku je izrada projektne dokumentacije za ovu česmu, ona je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika, neophodne su i njihove saglasnosti za sve to. Iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša navode da će izdati uslove i mere tehničke zaštite. To je, na primjer, profilacija plastike koja mora da bude rađena u malteru i da bude izvedena korektno i pravilno, poštujući izvorne dimenzije i forme. Zatim, završna obrada svih malternih površina, odnosno ravni, mora da se uradi u izvornoj strukturi. Također mora da se obrati pažnja na završno bojanje ili tonalitet i to u potpunosti da se usaglasi opet sa izvornim originalnim tonovima. Guševica je jedna od brojnih česama u gradu svedoka prošlosti u sistemu vodovoda, poput one u centru Pirota i česme Kraljica Natalija. Vodovod iz godine u godinu ulaže i u održavanje ovog sistema. I to je, mogu da kažem, čak postala jedna tradicija da uvek ili svake godine uradimo bar po jednu česmu i mislim da ćemo tako nastaviti. U sistemu vodovoda su i brojne seoske česme. Iz godine u godinu je i više zahteva za izgradnju novih upravo i u seoskim sredinama, dodaje Nikolić.